predlog budžeta Brčkog distrikta za 2022. godinu ušao u parlamentarnu proceduru. Švajcarski ambasador u Bosni i Hercegovini Daniel Hun danas boravio u Brčkom, gdje se sastao sa najvišim zvaničnicima lokalne vlasti. U Međašima kod Bijeljine nožem izboden 29-godišnjak koji je podlegao povredama. Poštovani gledaoci, dobro večer, pratite Objektiv. Skupština Brčkog distrikta danas je na vanrednom zasjedanju razmatrala prijedlog lokalnog budžeta za 2022. godinu, čime je ovaj strateški financijski dokument ušao u parlamentarnu proceduru. Budžet distrikta za narednu godinu iznosi nešto više od 239 miliona konvertibilnih maraka. Gradonačelnik Brčkog distrikta Esed Kadrić je istakao na današnjoj vanrednoj skupštinskoj sjednici da je veoma važno da je budžet nakon više godina na vrijeme ušao u parlamentarnu proceduru, te da je njegova prva projekcija u osnovi potrefila najbitnije interese građana. Budžet kao i svaki drugi, ja sam danas o tome govorio, dakle ima svoje zakonom propisane obaveze, budžetske implikacije na iste posebne oblasti socijalnih davanja, u oblasti subvencija i donacija, posebno dakle poljoprivreda i privreda, tako dakle, da nije bilo nekog velikog prostora. Međuvremeno smo uspostavili nove institucije, mislim na Kancelariju za utvrđivanje sukoba interesa i za prevenciju korupcije. Međutim, ima i dodatni izdataka. Za policiju, pravosuđe i još niz budžetskih korisnika morala su se iznaći dodatna sredstva, što nije jednostavno, dodao je gradonačelnik Kadrić. Indirektne poreze iz razloga opreza nismo povećavali, rekao je gradonačelnik, ali ćemo naplatu vlastitih prihoda organizovati na najracionalniji način. Imamo izvjesna očekivanja od zakona o igrama na sreću. To je dakle, nešto što smo predvidjeli na nivou 3,5 miliona i cijenimo ako se do kraja ove godine taj zakon usvoji da će biti od velike koristi obzirom da smo stavili ovaj plan. Pokazatelj da je struktura budžeta ipak dobro potrefljena za gradonačelnika je i to što, kako je naglasio, ni opozicija nije previše kritikovala prijedlog. Gradonačelnik je istakao da će kapitalni budžet, prije svega kada je riječ o infrastrukturnim projektima u mjesnim zajednicama, biti značajno povećan i o aktivnostima na uštedama u tom smislu radit će se u narednom periodu. Za predsjednika Skupštine Sinišu Milića veoma je bitno to što je parlamentarna procedura budžeta pokrenuta pravovremeno, pa ima dovoljno vremena za poboljšanje njegove strukture tamo gdje se pokaže da je to neophodno. Ono što smo mi insistirali, dakle, i kao poslanici i kao Skupština, bilo je da se u toj završnoj fazi odobrenja budžeta pred vladom Brčkog distrikta usvoji jedan zaključak kojim je vlada obavezana da u saradnji sa Skupštinskom komisijom za budžet tokom ova dva mjeseca do konačnog usvajanja budžeta radi na uštedama i to prije svega na bruto platama, materijalnim troškovima i naročito na ugovorima za privremene i povremene poslove kako bi se napravile uštede od minimum 5 miliona maraka koje bi se zatim preraspodijelile na infrastrukturne projekte, kapitalne projekte do čijih prijedloga ćemo sasvim sigurno doći tokom javne rasprave. Ključne primjedbe opozicije su da se novi budžet ne razlikuje previše od prethodnih, da je naglašeno socijalni, a premalo je sredstava za kapitalne projekte i razvoj. Ne može biti budžet samo socijalna davanja, moramo da imamo budžet i kroz budžet što više kapitalnih investicija. Mislim da bi trebali prije svega da ispoštujemo zakon o budžetu prije samog stavljanja budžeta u skupštinsku proceduru. Kokanović je dodao da će uporno insistirati da se poljoprivrednicima dodijele sredstva radi nadoknade šteta izazvanih ljetošnjom sušom. Izvjesne dramatike bilo je i u popodnevnom dijelu rasprave u okviru 13. redovne skupštinske sjednice ranije započete, čemu ćemo konkretniju pažnju posvetiti u sutrašnjem informativnom programu Hit televizije.
Gradonačelnik distrikta Esed Kadrić razgovarao je danas sa ambasadorom Švajcarske u Bosni i Hercegovini Danielom Hunom, koji je po drugi put posjetio Brčko. Na sastanku kome su prisustvovali i zamjenik gradonačelnika Anto Domić, predsjednik i potpredsjednik Skupštine Siniša Milić i Ivo Filipović, te supervizor za Brčko Michael Scanlan, razgovaralo se o aktuelnoj ekonomsko-političkoj situaciji u distriktu. Ambasador Švajcarske u Bosni i Hercegovini Daniel Hun po drugi put je danas bio u Brčkom, gdje se sastao sa najvišim zvaničnicima izvršne i zakonodavne vlasti distrikta. Nakon sastanka, gradonačelnik Brčkog Esed Kadrić rekao je novinarima da je ovo bila prilika da lokalne vlasti zahvale za sve ono što Švajcarska čini kada je u pitanju pomoć i podrška distriktu. Još jednom smo dakle potvrdili naše zajedničko opredjeljenje da se u naredne 3 godine okonča proces deminiranja na području distrikta Brčko, što je ponovo dakle izvjesno zahvaljujući direktnoj financijskoj pomoći švicarske vlade, odnosno dakle ambasadora u Bosni i Hercegovini. Domaćini su detaljnije upoznali gosta o aktivnostima na pripremi izgradnje autoputa Beograd-Sarajevo, čija dionica prolazi i kroz Brčko distrikt. To je bio jedan od najkonkretnijih razloga današnje posjete, a to je razgovor o učešću Švicarske i podršci u projektu deminiranja u Brčko distriktu, projektu kroz koji bi se otvorile i mogućnosti za bolji ekonomski razvoj, odnosno lakšu izgradnju infrastrukture, posebno vezano za budući autoput. Razgovaralo se i o stvaranju odgovarajućeg okvira za ekonomski i privredni razvoj u Brčko distriktu kroz realizaciju velikih kapitalnih infrastrukturnih projekata, kao i o naporima lokalnog rukovodstva da se sprovedu reforme javne uprave, a naravno i o nezaobilaznoj temi borbi protiv korupcije. Moram reći da je Brčko visoko na listi prioriteta i posvećuje mu se velika pažnja međunarodne zajednice kao modelu na koji način stvari mogu da funkcionišu ako postoji volja da se tako i uradi. Takav ambijent otvara i mogućnosti za proširenje saradnje, a to je potvrdio i sam ambasador nakon sastanka. Moram još jednom reći da sam zaista impresioniran posvećenošću koju rukovodstvo Brčkog distrikta i gradonačelnik imaju u stvaranju i infrastrukturnih, ali i zakonskih pretpostavki za bolji ekonomski razvoj regije. Također smo razgovarali o mogućoj investitorskoj konferenciji. Pogledat ćemo šta se i u tom smislu može uraditi kako bi se podržao jedan takav projekat. Ambasador Hun je na kraju obećao da će investitorima iz Švicarske koji budu kontaktirali ambasadu u Bosni i Hercegovini preporučiti Brčko distrikt. Biće to prilika, kako je rekao, i za susrete sa predstavnicima lokalne vlasti da se detaljnije porazgovara o mogućnostima za saradnju i investiranje na ovom području. U Međašima kod Bijeljine rano jutro s nožem je izboden 29-godišnji Aleksandar Vuković iz Trnjaka, koji je nešto kasnije i podlegao zadobijenim povredama. Prema prvim informacijama, teške tjelesne povrede sa smrtnim ishodom ispred mjesne prodavnice nanio mu je 23-godišnji Dejan Ljubojević. Više detalja donosi nam naša Milena Petković. Nalazimo se u Međašima nedaleko od Bijeljine. U ranim jutarnjim časovima u 2 sata i 40 minuta u centru Međaša, u parkiću koji se nalazi ovdje iza mene, ubijen je Aleksandar Vuković zvani Cigo, 29 godina, koji živi u Trnjacima nedaleko od Međaša. Ovog momka ubio je 23-godišnji Dejan Ljubojević, kako nezvanično saznajemo, iz Dvorova. Ubistvo je izazvalo veliku nevericu kod stanovnika Međaša i svi su uznemireni zbog ovog događaja. Šta o tome misle, evo čućemo iz priloga koji slijedi.
Mještani Međaša, vidno uznemireni zbog ubistva u njihovom mirnom selu, nisu bili raspoloženi da pričaju o tom nemilom događaju. Ipak neki su smogli snage da stanu pred našu kameru. Tek sam jutro saznao od prijateljice iz Australije, piše mi da je čitala u novosti, u vijestima, izašlo da je u Međašu bilo ubistvo. Pitao me ko je, šta je, nisam ništa znao, tek sam malo prije izašao iz kuće i sad upravo čujem. U stvari ona je meni pročitala da je Aleksandar Vuković ubijen. Koliko znam, to je dječko tu iz Trnjaka, od nas kilometar i pol odavde. A drugi je iz Dvorova, taj što je ubio. Motiv, ne znam, neka je svađa bila, niko nije tu prisutuo, komšija prvi nije čuo to u koji živi. Kaže, ništa nije čuo do jutra dok je došla policija da na uviđaj. Motiv, svađa uglavnom, a zašto, oko čega, znaće se. Stanovništvo Trnjaka, mjesta gdje je živio ubijeni Aleksandar Vuković, je u nevjerici zbog ovog nemilog događaja. Kažu da je bio dobar komšija. Aleksandar živi sa ocem, majkom i sa bratom. Da li iko mogao slutiti da će se desiti ovako nešto? Normalno da nije. Mislim, ko može slutiti da će se desiti ubistvo? Kakav je bio Aleksandar? Aleksandar je bio divan momak, divan komšija. U policijskoj stanici Bijeljina kažu da je slučaj prijavio sam Aleksandar Vuković, koji je u neposrednoj blizini lokalnog marketa izboden nožem od strane Dejana Ljubojevića. Po zaprimljenoj prijavi odmah su postupili policijski službenici i ekipa hitne pomoći, koja je povređeno lice prevezla u medicinski centar, gdje je ubrzo od zadobijenih povreda i preminuo. 4 sata nakon ubistva policija je pronašla i lišila slobode Dejana Ljubojevića, nakon čega je on predat u nadležnost i dalje postupanje okružnom javnom tužilaštvu u Bijeljini, koje je naredilo obdukciju tijela ubijenog Aleksandra Vukovića. Lice koje je počinilo krivično djelo ubistva je lišeno slobode, znači i nad njim je u toku kriminalistička obrada. Državni tužilac će okružnom sudu u Bijeljini predložiti određivanje pritvora protiv lica sa inicijalima LD zbog osnovane sumnje da je počinio krivično djelo ubistvo iz člana 124 stav 1 Krivičnog zakonika RS. Portparol Bijeljinskog okružnog javnog tužilaštva Bijeljina Danka Prodanović kaže da je u toku kriminalistička obrada privedenog lica na osnovu koje ova ustanova dostavlja prijedlog okružnom sudu o određivanju pritvora. Ukoliko okružni sud donese takvu odluku, optuženom Dejanu Ljubojeviću slijedi 30 dana zatvora. Nakon agencijskih vijesti vraćamo se ponovo aktuelnostima u Brčko distriktu. Odjeljenje za poljoprivredu vlade distrikta do sada je obradilo oko 200 zahtjeva za novčane posticaje za tekuću godinu i poljoprivrednicima isplatilo više od 1 milijun konvertibilnih maraka. Ukoliko se proces obrade zahtjeva dodatno intenzivira, kažu u resornom odjeljenju, postoji velika mogućnost da do kraja ove godine bude isplaćen cjelokupan iznos budžetskih sredstava izdvojenih za ove namjene. Pravilnik o dodjeli podsticaja za tekuću godinu donesen je krajem jula, nakon čega je započeo prijem zahtjeva za dodjelu novčanih sredstava. Šef Odjeljenja za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Milenko Ninković kaže da je do sada zaprimljeno nešto više od 1600 zahtjeva, od kojih je 200 obrađeno, prilikom čega je poljoprivrednicima isplaćen iznos od 1 milijun konvertibilnih maraka. Do sada je primljeno negdje 1650, to je više od 80%. Ako taj broj ne bude rastao, nadam se da neće preći brojku od 2100 zahtjeva. Kandidovana sredstva ove godine ne znači da će toliko biti isplaćeno, zato što su novim pravilnikom predviđena određena ograničenja, tako da se nadam da će ovih 12 miliona koliko je odobreno u budžetu za 2021. godinu biti sasvim dovoljno. U narednom periodu, kaže Ninković, cilj je intenzivirati aktivnosti na obradi zahtjeva kako bi poljoprivrednicima u najboljem slučaju podsticaji bili isplaćeni do kraja tekuće godine. Ja ću učiniti sve što je u mojoj moći, to je jako teško, 2100 zahtjeva treba obraditi, ali mislim da ako malo još intenziviramo, mislim da možemo završiti taj dio posla. Ninković je ovom prilikom napomenuo i da je ove godine nakon petogodišnje pauze nastavljena praksa odobravanja kredita poljoprivrednim proizvođačima za opremu i objekte. Mogu reći nevezano možda za posticaje da smo raspisali nekad prije mjesec i pol dana javni poziv za prijavu banaka za dodjeljivanje onih kreditnih sredstava u iznosu od 2 miliona. I naša komisija koja radi na tome danas ima sastanak, dobili smo prijavu prve banke,
tako da očekujem da će ta prijava biti u skladu sa onim što smo mi zahtijevali i onda bi mogao početi prije kraja godine i dodjela kredita poljoprivrednim proizvođačima. Na ovaj način poljoprivrednicima će biti olakšan proces kupovine neophodne mehanizacije koja inače mnogo košta. Opštinska izborna komisija u Šamcu je počela aktivnosti vezane za izbor članova savjeta mjesnih zajednica. Definisan je i datum izbora u mjesnim zajednicama, a u skladu sa odlukom Skupštine opštine, ova aktivnost će se finansirati sredstvima iz lokalnog budžeta. Na području opštine Šamac vrijeme je za nove izbore i to za članove savjeta u 25 šamačkih mjesnih zajednica. U opštinskoj izbornoj komisiji pripremili su kalendar izbornih aktivnosti koji će biti objavljen sutra na opštinskom sajtu. Pojasnili su ko može da predlaže kandidate za koje će građani glasati, te da se mora voditi računa o polnoj zastupljenosti u skladu sa Zakonom o ravnopravnosti polova. Pravo za prijedlog imaju politički subjekti koji imaju opštinske odbore na području opštine Šamac ili neki drugi vid organizovanja, udruženja građana, kao i grupe građana ako su zainteresovane. Rokovi počinju teći za političke subjekte, u stvari počinju teći već sada, s tim što su krajnji rok za podnošenje kandidatske listi je 5. novembar i tada opštinska izborna komisija sačinjava listu, glasačke listiće, priprema izbore. Od 25 mjesnih zajednica samo u Šamcu, Gornjoj Crkvini i Obudovcu, koji imaju preko 1000 birača upisanih u centralni birački spisak, bira se 7 članova savjeta, a u ostalim 5. Prije izbora zakazanih za 28. novembar prethodiće aktivnosti u skladu sa donesenim kalendarom. Prvo podnošenje kandidatske liste, kasnije će se prijedlozi za biračke odbore. Svaki politički subjekt ima pravo da podnese po jednog kandidata za sastav biračkog odbora i jednog zamjenika. Ako nemamo dovoljan broj kandidata, onda opštinska izborna komisija iz svoje liste do sada obučavanih članova za biračke odbore imenuje sastav biračkog odbora. Oni, kad se završe izbori u 15 časova, birački odbor imaju vremena do 20 časova da nam dostave rezultate, odnosno da prebroje glasačke listiće i dostave nama u opštinsku izbornu komisiju. Predsjednik Skupštine opštine Šamac Simova Radinović je rekao da su izbori za članove savjeta mjesnih zajednica od velike važnosti za opštinu, zbog čega bi trebalo i građani da se odazovu u što većem broju. Rad predsjednika i članova savjeta mjesnih zajednica je volonterski, a preko njih će između ostalo građani moći kandidovati projekte za koje smatraju da će poboljšati život u njihovim sredinama. Izabrani članovi, kao i u prethodne 4 godine, mogu računati na podršku opštine. Na Evropskom univerzitetu Kalos u Tuzli počela je nova akademska godina. Na prigodnoj svečanosti upriličenoj tim povodom studentima 6. generacije ovog univerziteta uručeni su indeksi. Uručenje indeksa za svakog brucoša poseban je čin. Tako je bilo i na Evropskom univerzitetu Kalos iz Tuzle, gdje je svoje akademsko obrazovanje u ovoj akademskoj godini počelo oko 200 studenata prve godine na 6 fakulteta, koliko ih ima na Evropskom univerzitetu u Tuzli. U skladu sa očekivanim, kažu na univerzitetu, napominju da će i ove godine izvođenje nastave biti uslovljeno pandemijom, ali da već postoje oprobani modeli kako bi se održao kvalitet studiranja. I u toku prošle godine nastavili smo uglavnom poštovali smo te mjere, ali smo nastavili da što više održavimo učionicu nastavu. Znači nastavu učionicama, bilo i Zoom nastavi, tako ćemo ove godine, znači započet ćemo sa nastavu učionicama, kabinetima. Vidite koliko imamo prostora, puno, znači imamo, možemo držati mjere distance, epidemiološke i higijenske mjere. Kao i do sada, zdravstvena struka bila je interesantna svršenim srednjoškolcima, sadašnjim brucošima. Farmacija, stomatologija i sestrinstvo pozivi su koji su i dalje na cijeni. Otuda i interesovanje za fakultet zdravstvenih nauka. Smatram da su ti studenti došli na pravi univerzitet gdje će im biti pružena sva teoretska i praktična nastava putem predavanja koja će biti u amfiteatru realizovana. Što se tiče praktičnog dijela, ona će biti izvođena u Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli i u domovima zdravlja, pogotovo u domu zdravlja Tuzla, jer to su nam najbliža destinacija, ali i drugi domovi zdravlja i neke privatne ordinacije stomatološke su organizovane u naš sistem.
Ipak, Medicinski fakultet i ove godine bio je jedan od traženijih. Brucoša bi bilo još i više, ali bijela kuga i odlazak mladih van granica Bosne i Hercegovine su učinili svoje. Mi jesmo zadovoljni. Dosadašnja naša iskustva su povoljna. Mi imamo potpuno jedan jasan stav, jedan novi pristup, rekao bih, namjeru da radimo nove stvari po uzoru na ono što se radi u najboljim ovakvim ustanovama. Možda vam zvuči megalomanski, ali zaista želimo da radimo onako kako se radi u najboljim ustanovama ovakve vrste u svijetu. Studenti su ove godine na Kalosu mogli birati pravni, ekonomski, pedagoški, tehnički, medicinski te fakultete zdravstvenih i političkih nauka. A zašto baš Tuzla i zašto baš Evropski univerzitet Kalos? Vidjela sam preko interneta da je sve korektno i fair, da su u odnosu malo na druge fakultete bolji. U pripremi nove akademske godine najviše pažnje posvećeno je provođenju higijensko-epidemioloških mjera. Nastava u zimskom semestru je planirana za izvođenje u učionicama, ali ako bude potrebe, spremni su organizovati i online nastavu. Iako je nastava zvanično počela 7. oktobra, upis studenata na Evropskom univerzitetu Kalos u Tuzli trajaće do kraja oktobra ove godine. Predlog budžeta Brčkog distrikta za 2022. godinu ušao u parlamentarnu proceduru. Švajcarski ambasador u Bosni i Hercegovini Daniel Hun danas boravio u Brčkom, gdje se sastao sa najvišim zvaničnicima lokalne vlasti. U Međašima kod Bijeljine nožem izboden 29-godišnjak koji je podlegao povredama. Bilo bi to, poštovani gledaoci, sve što smo pripremili za ovo izdanje Objektiva. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Hvala za pažnju i do gledanja. Dobroveče, poštovani gledaoci. Danas u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima. Prije podne padavine su bile u zapadnim, jugozapadnim i centralnim područjima, a do kraja dana očekuju se i u ostatku zemlje. Intenzivnije padavine u večernjim satima u Krajini, jugozapadnoj Bosni i u Hercegovini. Vjetar slab južnog i jugoistočnog smjera, a na momente i pojačan. Najviša dnevna temperatura zraka kreteće se između 15 i 22 stepena Celzijusova. Sutra u Bosni i Hercegovini oblačno sa kišom i pljuskovima. Intenzivnije padavine očekuju se u Krajini i u Hercegovini, i to između 30 i 50 litara kiše po metru kvadratnom, dok će u ostalim krajevima padavine biti umjerene. Vjetar slab do umjerene jačine sjeveroistočnog smjera. Jutarnja temperatura zraka između 8 i 12, na jugu zemlje do 16, a najviša dnevna temperatura uglavnom između 10 i 16, na jugu zemlje do 18 stepeni Celzijusovih. U nastavku pogledajmo kakve su temperature zabilježene danas širom naše zemlje. U Brčkom je danas preovladavalo oblačno vrijeme sa kišom. Više padavina bilo je u prijepodnevnim satima. Kasnije oblačno, ali bez padavina. Najniža izmjerena temperatura vazduha jutros bila je 16,
a najviša dnevna 21 stepen Celzijusa. Sutra, prema podacima iz Hidrometeorološkog zavoda, uz naoblačenje i kišu, stiže nam i pad temperatura. Najniža prognozirana temperatura vazduha sutra biće 12, a najviša dnevna oko 14 stepeni Celzijusa. Slične vremenske prilike zadržat će se i u četvrtak, kada se prognozira kiša tokom cijelog dana, a temperature će se kretati od 11 do svega 13 stepeni Celzijusovih. Duvaće pojačan vjetar sa sjeveru istoka. I u nastavku sedmice uglavnom oblačno vrijeme sa kišom i temperaturom do 11 stepeni Celzijusa. Uslijed pogoršanja vremenskih prilika, opšta slika će biti lošija u cijeloj Bosni i Hercegovini. Moguće su meteoropatske reakcije poput glavobolje, malaksalosti, nervoze i reumatskih bolova. Hronični bolesnici trebaju biti oprezniji, s obzirom da će se osjet hladnoće postepeno pojačavati zbog nižih temperatura i povećanog sadržaja vlage u zraku, izraženiji u poslijepodnevnim i noćnim satima. Poštovani gledaoci, toliko o vremenskim prilikama. Do narednog izvještaja o vremenu, veliki pozdrav!